Kud biser iz Putinaca nosilac je društvenog života u svom selu. Ovo kulturno-umetničko društvo broji 70 članova, a želja im je da formiraju izvođački sastav koji će moći da nastupa na domaćim i regionalnim takmičenjima. Svetosavski bal je, zahvaljujući ovom kudu, u Putincima održan drugi put. Naš kud postoji od 21. februara 2017. godine. Krenuli smo sa 75 igrača, pa se to malo, znate kako deca, sad odlaze, sad dolaze i tako malo se smanjilo i tako se to